Sinoć je otvoren peti World Music Fest Zeman, trodnevna avangarda svjetskih muzičkih baština. Prvo festivalsku noć nastupili su gosti iz Makedonije. Više informacije sa Žitnog trga u Novom Pazaru donosi Lejla Lepagjecić. Sinoć je na ovoj bini koncertom makedonskog benda Džambo Aguševi orkestra otvoreno peto izdanje World Music Fest Zeman. Novi Pazar je sinoć još jednom pokazao i dokazao epitet najmlađeg, samim tim i najveselijeg grada u Evropi. Iako je sinoć padala kiša, vrlo kratko pred početak koncerta, organizatori su to iskoristili za održavanje preskonferencije. Predlažem da čujemo šta su članovi Džambo Aguševi orkestra tom prilikom rekli. Muzici ima i tursko, i džaz ima, i funk ima, i tako neki mix pravimo, što dokazuje da ovaj band je Džambo, znaš. Pa radimo već na novi albumi, pa mislim da evo i sa moj kolega... Sega se robotuvame s ovo jedna pejačka od Francija. U skoro vreme treba da snimamo nov album s onja zajedno, Natasha Atlas, najverovatno ne znajete. Ona je arapska pevačica od Arabije. Sprema na nov album to. I tako. Džambo Aguševi orkestra sinoć je na ovoj bini proslavio rođendan. Organizatori su im tim povodom upriličili i malo iznenađenje. Danas nam je divan dan, divan dan, divan dan. Naše Džambo rođendan, rođendan, rođendan. Živeo, živeo, i sreća nam bio. Živeo, živeo, i opet nam prošao. Druga noć u World Music Fest Zeman u nešto laganijim notama. Publici će se večeras na ovoj bini predstaviti Sinati Trio. Tri djevojke koje dolaze iz Grčke, ali su veći dio svog života provele u Tursku istraživajući najljepše note tog dijela Evrope i Azije. Vidimo se večeras u 21 sat na Žitnom trgu ovdje u Novom Pazaru.